U našu redakciju stiglo je i saopštenje uprave vaterpolo kluba Valis Lasta. Od 29. novembra do 2. decembra u Pančevu se organizuje kvalifikacioni turnir Pionirske lige Srbije za one koji su rođeni 1994. godine. Na ovom takmičenju će pored vaterpolo kluba Valis Lasta učestovati i vaterpolo klubovi Partizan, Crvena zvezda, Vračar, Tent, Bečej, Beograd i vaterpolo klub Niš. Selekcija vaterpolo kluba Valis Lasta je jedini učesnik takmičenja koji nema zatvoren bazen za trening i odigravanje vaterpolo utakmica u zimskom periodu. Na turniru će, pored ostalih, suditi i Nikola Njegovan, najbolji srpski internacionalni vaterpolo sudija. Poziv vaterpolo klubu Valis Lasta i učešće na ovom najjačem pionirskom turniru u Srbiji predstavlja priznanje valjevskim vaterpolistima za kvalitetan rad i rezultate koje su ostvarili tokom letnje vaterpolo sezone.